Škola Kur'ana Časnog Tutin, odjeljenje Validein, organizuje kurs njemačkog jezika za nivoe A1, A2, B1 i B2. Upis kandidata traje do 30. septembra. Upis je u toku i mogu se prijaviti svi zainteresovani sa ili bez prethodnog poznavanja njemačkog jezika. Kurs će se održavati 3 puta nedeljno u trajanju od po 2 školska časa, znači 90 minuta, u savremenim prostorijama škole Kur'ana Validein. Važno je napomenuti da svim polaznicima kojima je potreban međunarodno priznati sertifikat njemačkog jezika mogu za isti polagati nakon obavljenog kursa na ÖSD ili Goethe institutu.